približavanja mi prođemo tamo na začelju suprotne kolone. Znači idemo na desnu stranu prvo. Istovremeno kreći sa svojim parom. Ajde. Menjajte vežbe sami. Tako, pas i kreće druga dvojka. Deći, desno. Ajde. Desno izaš u kolonu tamo. E, vi pravite malo razmak, pošto vas ima neparan broj. Malo već razmak. Tako za sebe malo... Pa, nije tvoja. Ne, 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 ne,